U novostima TVK3 u 18.45 gledajte. Vlada donijela odluku, najniža plata u Republici Srpskoj 520 maraka. Savjet ministara BiH odobrio sredstva za granični prelaz Bratunac-Ljubovija. Tužilaštvo BiH podnijelo optužnicu protiv Mektića. Nastavljeni protesti u Crnoj Gori zbog zakona o slobodi vjeroispovijesti koji omogućava oduzimanje imovine Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Srbija, djevojčica Monika nije silovana, nastavlja se potraga za malčanskim berberinom. Burno na sjednici Skupštine opštine Teslić, iako je usvojen nacrt budžeta za 2020. U SDS-u ističu da skupštinska većina sa SNSD-om nastavlja političke osvete. Derventa, završen futsal turnir, pobjednik ekipa Dvorac Bejići iz Usore. Vrijeme, sutra umjereno oblačno i suvo, temperatura do 5 stepeni. Novosti TVK3 u 18.45.